Fakultet za tjelesni odgoj sport Univerziteta u Tuzli danas je organizovao 13. međunarodni simpoziji sport i zdravlje, čija je tema ove godine tjelesna aktivnost za vrijeme pandemije. Simpozij je realizovan u skladu sa epidemiološkim preporukama sa 30 osoba fizički prisutnih u amfiteatru, ali i putem interneta u online živom formatu. Mi ostvarujemo danas dva vrlo bitna cilja. Jedan cilj je da u teškim uvjetima u kojima ste rekli, ove pandemije. Prilagodili smo i naziv naših simpozija, dakle tjelesna aktivnost za vrijeme pandemije. Dakle, nastavimo kontinuitet. A možemo reći da već imamo taj kontinuitet, jer ovo je 13. godina za redom da organiziramo ovaj simpozij. I druga stvar je svaka nedača donosi neku priliku izazovu. Mi smo ovu nedaću iskoristili u organizaciji ovog simpozija da tri teme koje smo koncipirali da budu sadržaj današnjih simpozija, budu aktualne, a da ih prezentiraju naše mlade snage, ajde da kažem mlade snage, dakle mladi docenti, nastavnici, trojica njih, dakle da prezentiramo iz našeg kolektiva novu energiju koja dolazi od mladih istraživača. Tri mlade profesora Fakulteta za tjelesni odgoj i sport održali su predavanja o veoma aktuelnim temama. Dr. Edin Užičanin o modelu organizacije nastave na Fakultetu za tjelesni odgoj i sport za vrijeme pandemije, dr. Sanjin Hođić o boravku u prirodi kao tjelesnom i mentalnom lijeku u izazovima savrmenog društva i doktor Jasmin Zahirović o značaju programskih sadržaja fitnessa u nastavi tjelesnog odgoja za vrijeme pandemije. Pored profesora tijelesnog i zdravstvenog odgoja Simpoziju sport i zdravlje prisustvovali su i rektorce Univerziteta u Tuzli Nermina Hađigrahić, ministrica obrazovanja i nauke u vladi Tuzlanskog kantona Fahreta Brašnić i kantonalni ministar za kulturu, sport i mlade Srđan Mičanović.